Donji Orlovci su naselje koje smatra da bi se trebalo brže razvijati i ocijenili su da podršku za naredni period života i rada daju Demokratskom narodnom savezu i očekuju da će organizovanije i oni nastupati, tako da će se uraditi više posla na tom prostoru, a Demokratski narodni savez kao stranka u poslednje vrijeme ima veliki pristup članova na prostoru cijele opštine.